Toplički ustanak jedini je ustanak stanovništva na okupiranoj teritoriji u Prvom svjetskom ratu i trajao je od 21. februara do 25. marta 1917. godine. Broj ustanika procenjuje se na 5 do 6.000, a kao povod za ustanak navodi se prisilna mobilizacija srpskih mladića u bugarsku vojsku. Tokom ustanka formirana je slobodna teritorija na području između reke Rasine, Kopaonika, Južne Morave i Đunisa. Služba se stoji od 38 panoa i 20 predmeta koje smo za ovu priliku doneli u Narodnom muzeju Kragujevac. To su predmeti koji su koristili tadašnje četvrđe u ustanku. Inače, izložba je obišla i druge krajeve u Srbiji. Obišla je Pirot, obišla je Beograd, Zaječar, Novi Sad i sad je kod vas. Što se tiče same izložbe, ona opisuje dešavanje u Topličkom ustanku. Tokom Topličkog ustanka život je izgubilo oko 3000 boraca i 20.000 civila, dok su bugarski i austro-ugarski okupatori angažovali više od 30.000 vojnika kako bi ugušili ustanak. Sam Toplički ustanak je trajao mesec dana, borbe su se i posle sloma Topličkog ustanka nastavljale sa raznim komitskim četama. Vođe Topličkog ustanka jesu bili Kosta Vojinović i Kosta Pećanac. Kosta Vojinović je kao oficir srpske vojske, kao povređen posle povlačenja srpske vojske preko Albanije, ostao na teritoriji Topličkog okruga, dok je Kosta Pećanac sa namerom poslat u Srbiju krajem 2016. godine kako bi organizovao i pripremio ustanak u porobljenoj Srbiji i Toplici, kako bi on buknuo i započeo kada bi došlo do probijenja Solunskog fronta i na taj način oslabio snage bugarske vojske koje su bile dejstvovale na Solunskom frontu. Nakon sloma ustanka 25. marta 1917. godine ubijeno je i umrlo 180.000 ljudi usled masovnog logorisanja i internacije stanovništva tog kraja. Autori izložbe u Kragujevcu su Darko Žarić, viši kustos istoričar Narodnog muzeja Toplice i Milan Stanojević, direktor istorijskog arhiva Toplice u Prokuplju.